Omladinska škola fudbalskog kluba Glasinac 2011 okuplja oko 80 dječaka uzrasta od 8 do 18 godina. Uručena im je vrijedna sportska oprema, 40 sportskih trenerki i dresova koje su im obezbijedili šumsko gazdinstvo Romanija Sokolac i javno komunalno preduzeće Sokolac. U znak zahvalnosti predstavnici Omladinskog kluba Glasinac uručili su zlatne plakete VD direktoru šumskog gazdinstva Romanija Strahinje Baševiću i direktoru javnog komunalnog preduzeća Sokolac Dejanu Tomiću. Ispred fudbalskog kluba Glasina 2011 su uručili ovu zlatnu plakete gospodinu Strahinje Baševiću za pomoć koju je pružio našem fudbalskom klubu i što nam je obezbijedio posebnu opremu, dresove i trenerke. U ime Omladinskog fudbalskog kluba OFK Glasina 2011 želim da se zahvalimo gospodinu Dejanu Tomiću, direktoru javnog komunalnog preduzeća Sokolac, za nesebičnu pomoć u doniranju sredstava za razvoj omladinskih selekcija. Bašević se zahvalio na dodijeljenoj plakete i izrazio zadovoljstvo što mu se ukazala prilika da može pomoći mladim sportistima. Šumsko gazdinstvo Romanija Sokolac je u saradnji sa drvoprerađivačima sa opštine Sokolac napravilo jednu akciju pomoći oko nabavke sportske opreme omladincima fudbalskog kluba Glasina Sokolac. Mislimo da je ta akcija bila usmjerena u pravom smjeru, da je investiranje u sport u Sokolcu investicija koja ima veliko opravdanje, zajedničkog smo stava da se takve akcije u budućnosti nastave i da uložimo u mladost u našem gradu. Hvala. Promocija sporta je značajna za našu lokalnu zajednicu, istakao je Dejan Tomić. Evo, ovom prilikom želim da pozdravim vas i da poželim puno sreće i uspjeha našem fudbalskom klubu Sokolac, našoj omladini i djeci. Ovom prilikom pružamo podršku sportu i omladini i okrećemo omladinu prema sportu. U proteklom periodu naše preduzeće u skladu s našim mogućnostima se odazivalo i drugim pozivima vezano za sport. Davalo smo podršku u skladu našim mogućnostima. Ovom prilikom uručujem garnituru dresova za naše omladince. Mislim da u narednom periodu je neophodna i svakako dobrodošla svaki vid podrške, znači lokalne zajednice i udruženja, da bi naš fudbalski klub mogao što bolje biti afirmisan i da bi imao što bolje uspjehe. Ovom prilikom još jedan put da im poželim dobar uspjeh i na takmičenju na Zlatiboru i da iz naših klubova izrastu veliki svjetski jasovi. Prema riječima jednog od trenera u Omladinskom fudbalskom klubu Glasinac 2011 Miloša Pajevića, omladinci vrijedno treniraju i pokazuju veliko interesovanje za ovaj sport. Omladinska škola fudbalskog kluba Glasinac okuplja oko 80 dječaka uzrasta od 8 do 18 godina i danas nam je zahvaljujući šumskom gazdinstvu Romanije Sokolac i javnom komunalnom preduzeću Sokolac dodijeljena sportska oprema, dakle 40 sportskih trenerki i dresova. U ime fudbalskog kluba Glasnac želim da se zahvalim gospodinu Strahinji Baševiću, direktoru šumskog gazdinstva Sokolac i gospodinu Dejanu Tomiću, direktoru javnog komunalnog preduzeća Sokolac na svesrdnoj pomoći i podršci koju su nam pružali da bi naši dječaci imali što bolje uslove za rad. I samo ovom prilikom bih želio da napomenem da će u periodu od 15. do 18. juna ove godine na našem stadionu Bar se održati 6. memorialni omladinski turnir Srđan Tomić 2017 kao i prethodnih godina i ove godine očekujemo oko 800 učesnika u 6 starosnih kategorija. Mladi fudbaleri koji su ostali da treniraju na stadionu i nakon naše posjete dokaz su da ovaj klub ima nade da u budućnosti vrati staru slavu. Kako ističe Uroš Đerić, trenzi su redovni i zadovoljan je sistemom rada. Treniram u Glasnicu oko 7 godina, veoma sam zadovoljan uslovima u kojim treniramo i želio bih da se zahvalim šumskom gazdinstvu Romanija Sokolac i nadam se da ćemo ostvariti velike uspjehe u narednim godinama i takmičimo se u omladinskoj ligi grupe Istok.
Podsjećamo da će se i ove godine održati šesti po redu memorialni omladinski turnir Srđan Tomić 2017. Turnir će trajati od 15. do 18. juna ove godine na terenima stadiona Bara. Ovaj najmasovniji turnir na području Sarajevsko-Romanijske regije okuplja svake godine oko 800 mladih fudbalera uzrasta od 8 do 15 godina.